أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام، وأعد لهم أجرا كريما. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. O vjernici, često Allaha spominjite i hvalite, i ujutru i naveče ga veličajte. On vas blagosilja, a i meleki njegovi, da bi vas iz tmina na svjetlo izveo. On je prema vjernicima samilostan. A na dan kada oni pred njega stanu, on će ih pozdravljati sa mir vama, i on im je pripremio nagradu plemenitu. Istinu je rekao uzvišeni Allah. U mjesecu Ramazanu je jako bitno što više zikriti, spominjati Allaha Đelešanuhu. Jer osnova svakoga grijeha je zaborav Allaha Đelešanuhu. Kada Allaha zaboraviš, grijeh činiš. Kada si Allaha svjestan, nećeš činiti grijeh. Kad god hoćeš nešto da progovoriš, pokušaj da Allaha spomeneš. Kad god nekome nešto govoriš, pokušaj da Allaha spomeneš. Neka u mjesecu Ramazanu bude što više zikra, jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: onaj koji spominje Allaha i onaj koji ne spominje Allaha je razlika između njih kao između živog i mrtvog. Oživi sebe zikrom. Nefs se opire i onda ti pred iftar samo dolazi kad će iftar, kad će iftar. Postiš robe, dova ti se ne odbija. Umjesto da tada doviš, zikriš, ti razmišljaš kada će iftar. Zato naviknimo sebe svaki put kada nešto izgovorimo da Allaha spomenemo. Abu Darda radijallahu anhu prenosi da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao ashabe: hoćete li da vas obavijestim o najboljem dijelu koje je najodabranije kod vašega gospodara i na najvišem stepenu, koje je bolje od udjeljivanja zlata i srebra i bolje od sukoba sa neprijateljem u kojem ćete vi njih ubijeti, a i oni vas ubijeti? Svakako, odgovoriše oni, pa on reče: spominjanje zikra Allaha Đelešanu. Rekao je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam: čovjek za sebe ne može učiniti bolje delo od zikra, spominjanja Allaha Đelešanu, kako bi se sačuvao Allahove kazne. Rekao je poslanik sallallahu alaihi wasallam, rekao je Allah subhanahu wa ta'ala: ja sam sa mišljenjem moga roba o meni i ja sam sa njim kada me spomene. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ko želi da se obraduje svojim stranicama na sudnjem danu kada ih bude vidio, stranice na kojima su ispisana njegova dobra djela, neka što više traži istigfara. Na kraju ću spomenuti neke zikrove koji su lagani i ne traže od nas puno vremena. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ko kaže 100 puta subhanallahi wa bihamdihi, slavljen neka je Allah, njemu pripada sva hvala, obrisat će mu se grijesi, makar ih bilo koliko morske pjene. Ebu Musa al-Ešari prenosi od Allahoga poslanika sallallahu alaihi wasallam da je rekao: hoćeš li da te uputim na jedno od dženeckih blaga? Pa je rekao: svakako Allahov poslaniče. Pa je on rekao: la hawla wa la kuvvata illa billah, nema snage niti moći osim u Allaha. Vidimo iz zikrova koje sam naveo da oni ne traže od nas puno vremena, a da nam donose velike nagrade. I nije džabe, rekao poslanik sallallahu alaihi wasallam u hadisu koji prenosi Ebu Musa: primjer kuće u kojoj se Allah spominje i primjer kuće u kojoj se Allah ne spominje je kao primjer živog i mrtvog. Zikrullaha srca čisti, panak gaflet otpada. Aşkullah'ım
Ya Allah, Allah, duhovna je potreba. Oprosti nam grijehe, Ocu, Majci i Evladima. Od mašrika do magriba, svima muslimanima. Ja Allah, Allah, svima muslimanima. Svima muslimanima. Allahovo lijepo ime El-Međid, onaj koji se slavi. Ko od nas ne voli čast i lozu i porijeklo? Svako od nas voli da pripada poznatoj porodici ili je ponosan na to što je jedan od članova njegove porodice ministar ili je na visokoj poziciji. Ovo je prirodan osjećaj, ali moramo znati da su sve te stvari prolazne. Onaj čija je čast vezana s ovim stvarima, njegova čast će nestati njihovim prestankom, a Allah ne prestaje i ne prolazi. Znate li suru Jasin? Allah u njoj kaže: iz kraja grada žurno dođe jedan čovjek i reče: o narode moj, slijedite one koji su poslani, slijedite one koji od vas ne traže nikakvu nagradu, a na pravom su putu. Došao je žurno reći: slijedite glasnike. Da li je spomenuo njegovo ime? Poznajete li ga? Nikoga ne poznaje. On je čovjek. Ko zna njegovo ime? Samo Allah zna njegovo ime. Njegovo spominjanje je očekivano u historiji i njegova čast je ovjekovečena u historiji. Gospodaru, ti si onaj koji se slavi i koji je slave dostojan i koji čini ono što želi. Molimo te za sigurnost i bezbjednost na dan obećani.